Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, blagoslovi grad i selo, da nam bude sve veselo. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, i težaka i vojaka, da ih mine muka svaka. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, i orača, i kopača, i kosača, i kovača. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, i u domu domaćina, i u polju čobanina. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, i putnika, namernika, i za pravdu stradalnika. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, bolesnike u bolnici i sužnjeve u tamnici. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, blagoslovi sveštenike i narodne trudbenike. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, sve državne graditelje, roditelje, učitelje. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, đake, čtece, bogoslovce i pravedne bogomoljce. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, rodna polja i livade i grozdane vinograde. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj, i pevače i guslače i nas Tvoje proslavljače. Gospode Bože moj, blagoslovi narod Tvoj.